izuzetno teškom položaju, jer prvi čovjek opštine, predsjednik opštine Dimitrije Paunović, na vrlo brutalan način se odnosi prema ljudskim pravima Bošnjaka, odnosno krši ljudska prava Bošnjaka, bez obzira što su ista garantovana Ustavom Republike Srbije. Protiv svih ovih lica podnijeću krivičnu prijavu. Zbog krivičnog dela povrede prava na upotrebu jezika i pisma koji su izvršili na moju štetu. Isto su ovim radnjama oni izvršili krivična djela i na štetu mog klijenta, ali o tome ćemo vas nekom drugom prikolu vezati.